U Republici Srpskoj u protekla 24 časa od posljedica virusa korona preminulo je 14 ljudi, a od testirana 694 uzorka COVID-19 potvrđen kod 144 lica, podaci su Instituta za javno zdravstvo Srpske. Kada je riječ o vakcinaciji u Banjalučkom domu zdravlja, direktorica ove ustanove istakla je da je do sada vakcinisano 9013 građana, a od tog broja revakcinacija je urađena kod njih oko 3000, te nisu zabilježena bilo kakva ozbiljna neželjena dejstva. Mi smo imali prijavljenih za vakcinaciju lica preko 65 godina, negdje oko 15500. Sada u toku ove nedelje i u toku naredne nedelje veći broj građana koji se prijavile, koji su stariji od 65 godina, će biti vakcinisano ukoliko naravno ne bude imalo kontraindikacije i ukoliko se njihova odluka za vakcinacijom ne promijeni. Todorovićeva je istakla da call centar Doma zdravlja dnevno obavi do 1000 poziva za naručivanje građana za vakcinaciju. Pozvala je građane da se prijave za vakcinaciju putem broja 065-1314, a riječ je o onima koji imaju hronične bolesti. U ovoj nedjelji nama je na rasporedu vakcina Sputnik V, imamo za naš dom zdravlja na raspolaganju sada 3100 komada ove vakcine. Juče smo radili aplikaciju na Banjalučkom velesajmu i aplicirali smo preko 500 vakcina, od čega je jedan dio revakcinacija, a drugi dio prva vakcina. Molim građane da se na ovaj broj 065 13 14 prijavljuju samo isključivo građani koji su registrovani u timovima porodične medicine Doma zdravlja Banja Luka. Svakako da ćemo dio građana iz drugih opština koji se prijavili na ovaj broj proslijediti kolegama. Kada je riječ o Federaciji BiH, prijavljene su 1634 uzorka, od kojih su 124 pozitivna, a preminulo je 15 osoba. U Brčko distriktu registrovano je 16 novih slučajeva zaraze od 113 testiranih, a preminule su 2 osobe.